Na današnjoj sjednici Sindikata zdravstva i socijalne zaštite razmatrano je nekoliko tačaka, od kojih je najvažnija ona o povećanju cijena rada sa 159,50 na 175 konvertibilnih maraka. Međutim, iz Ministarstva zdravlja i socijalne zaštite odgovor je da nemaju sredstava za takvo nešto, zbog čega su iz Sindikata zdravstva i socijalne zaštite najavili naredne korake. Danas smo donijeli niz zaključaka, ali dva najbitnija su da ćemo uputiti pismo ka predsjedniku Republike gospodinu Dodiku, da ga upoznamo sa svom ovom problematikom koju imamo, i druga je apelacija ka Ustavnom sudu za ocjenu ustavnosti o toplom obroku i regresu na kojim insistiramo već dugi period. Prema riječima Nikole Crnčevića, na ruku zdravstvu ide i odluka Vlade Republike Srpske o kolektivnom ugovoru za utvrđivanje osnova za povećanje plata. Iz zdravstva su naglasili kako će strogo pratiti utvrđene smjernice, a ukoliko članstvo to odluči, krenuti u proces obustave rada i proteste. Nije to definitivno, kažem, nakon održanih sastanaka vidjet ćemo šta naše članstvo kaže, ali ako budemo morali ići u taj nepopularan korak, mi ćemo krenuti s ciljem da zaštitimo i svoj posao i svoje članstvo, svoj radnik. Na sastanku je iznijeta i računica koja bi ministarstvo godišnje koštala oko 50 milijuna maraka. Koliko bi išli na povećanje cijene rada na 175 maraka, što bi uputili u decembru mjesecu 2022. godine, nikakav odgovor nismo stvarno pismeno dobili po tom pitanju. U bruto iznosu za ta tri mjeseca, oktobar, novembar i decembar, to bi iznosilo 11 miliona i 900 i neka hiljada. Znači u bruto iznosu za 15.500 zaposlenih. Sindikalci i ministri sastali su se još u junu i tada je ministar Šeranić odbio zahtjev za povećanje plata u zdravstvu zbog tada iznesenog prioriteta plaćanja obaveza prema Bečkoj berzi u iznosu od 320 miliona maraka.